Od 39 miliona maraka koliko je na esencijalnoj listi, samo 7 do 8 miliona maraka je otišlo prema domaćim proizvođačima, a ostatak je usmjeren prema stranim proizvođačima. Upravo iz tog razloga, a i hroničnog nedostatka sredstava, sadašnja vlada Tuzlanskog kantona u saradnji sa ministarstvom zdravstva odlučila je da krene u reviziju esencijalne liste, istakao je Alen Kamerić, resorni ministar. Već su poduzete i određene aktivnosti po ovom pitanju usvojili jedne smjernice za zaštitu domaćih proizvođača, donijeli uredbu gdje ćemo tačno definisati koji su to kriterijumi i pokušati uz, naravno, odobrenje Skupštine Tuzlanskog kantona da zaštitimo domaće proizvođače i da uradimo esencijalnu listu lijekova koja će biti u skladu sa federalnom. Na pitanje koliko će esencijalna lista biti upotpunjena određenim lijekovima koji do sada nisu bili zastupljeni, a koji su od velike važnosti pacijentima, ministar Kamerić ističe da se o tome vodi računa. Tako navodi primjer da će određene lijekovi koje veoma često koriste trudnice biti uvršteni na esencijalnu listu. U svakom slučaju odlučujemo se da ta esencijalna lista bude tako konfigurirana da zaista bude transparentna i dostupna svim našim pacijentima. Početak revizije esencijalne liste očekuje se sredinom ovog mjeseca.